Borac i Čelik odigrali su utakmicu bez golova u Banja Luci u prvom kolu Lige za opstanak. Čelik je po šansama bio bliži pobjedi, ali na kraju su se jedni i drugi morali zadovoljiti bodom. Borac i Čeliku su prostavio isti sastav koji je igrao u srijedu sa Zrinskim. Kunić je opet bio najistureniji, a pridodavali su mu se Veselinović, Karić i Žeravica. Na drugoj strani debitovao je novi trener Edin Prljača. Nije imao na raspolaganju Đelmića, Duvnjaka i Bevaba, golmana Markovića i Jurine također, a Šišić je ipak igrao. Na klupu se preselio Jusuf Čelik. Prvu priliku za gol kreirali su Veselinović i Kunić, čiji šut je ukrotio Dujković na golu Čelika. Posle kornera na drugoj strani pokušao je Okoli sa distance, ali nije bio precizan. Probao je iz prekida u 25. minutu Čelikov Nikolić, ali opet preko gola. U drugom dijelu prvo je probao Okoli nakon kornera i leta u prazno golmana Savatovića. Potom je Andjušićev šut odbranio golman Borca. Savatović je bio uspješan i prilikom slobodnog udarca Šantića. A nakon kornera i gužve probao je Andjušić, ali opet je na visini zadatka Savatović. Period od 11 minuta dominacije Čelika zaključio je Nikolić, čiji šut sa distance je odbranio čuvar mreže Borca. Meni je krivo što je ovo sve danas ovako izgledalo. Stvarno nije bilo puno lijepih stvari za vidjeti na terenu. Teren je bio izuzetno težak, ne tražimo nikakav alibi, ali osjeti se utakmica protiv Zrinskog po onoj vodi. I juče je Zrinski imao problema, kući stvarno igrači su bili jako umorni, teški i to se osjetilo na terenu. Mislim da je koliko je teren dozvoljavao je naravno protivnik, da smo pokušali da osiguramo prvo neke stvari u defanzivnom dijelu, pošto smo puno golova primili ovim proteklim utakmicama, a onda naprijed isto tako da pokušamo ugroziti gol protivnika. Međutim, i protivnik i teren nisu nam nešto tako dozvoljavali, tako da smo možda za nijansu u drugom poluvremenu imali nešto više šuteva prema golu i okvir gola, pokušavali nešto malo više sa više želje, ali opet to nije bilo dovoljno. Uprkos neobećavajućoj igri, razlika između dva tima i dalje je 13 bodova i to je ono što je najvažnije za Borac pred gostovanjem Mladosti. Čelik je na moranju protiv Goška u narednom kolu.